fudbalska reprezentacija Srbije će odlučujući meč sa Švajcarskom odigrati na jednom od najinteresantnijih stadiona ikada napravljenih, 974. Specifično ime, jedinstveni položaj, uz najavljen nestanak u budućnosti, posebnu pažnju dali su stadionu 974. Imenovan prema međunarodnom pozivnom broju za Katar, smešten na peni od mora, namenili su velelepnom objektu u zoni grada Dohe, popularnom Ras Abu Abudu, mesto u grupi najintrigantnijih. Iz dodatnog razloga, bit će to do sada jedini mondijalski stadion privremenog karaktera. Sačinjen u 974 kontejnera, s prvim danima 2023. nestaće sa lica zemlje. Planirana demontaža podrazumeva reciklažu kompletnog materijala od kojih je sagrađen. Otvoren 30. novembra prošle godine, imaće verovatno i najkraći život u istoriji stadiona. Među retkima čast da se oprobaju na nekadašnjem Ras Abu Abuda stadionu imaće i reprezentativci Srbije, i to u susretu sa Švajcarskom u poslednjem kolu grupne faze takmičenja 2. dana decembra. Današnji 974 ugostiće još 12 učesnika mondijala, poslednji u osmini finala 5. decembra. Ovaj stadion zvanično ima kapacitet od 40.000 mesta.